kada pomislite da niko ne brine o vašim osjećajima i da drugi ne razumiju vaše potrebe, doživjet ćete veliko iznenađenje kada shvatite da uz nas možete razgovarati koliko god želite, po najpovoljnijim cijenama, prilagođenim vašim primanjima. Stigli su. Iznenađenje. U ponudi su tri nova paketa za beskrajnu priču po cijenama već od 12,05 km. BH Telekom. Dajemo više. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: obespravljeni radnici u zgradi Skupštine traže rješavanje nagomilanih problema. Za radnike AIDE nema zakonskog osnova o materijalnom zbrinjavanju za vrijeme nezaposlenosti. Početkom decembra moguće poskupljenje brašna. Održana promocija učenika generacije sa područja Tuzlanskog kantona. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Dopuni mobilni internet sa maksimalnom brzinom i cijenom već od 0,50 konvertibilnih maraka. Jednostavno ukucaj kod sa rednim brojem opcije koju želiš i to je to. Budi uvijek online. BH Telekom daje više. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Predstavnici propali firmi sa područja Tuzlanskog kantona nakon okupljanja ispred zgrade pravosudnih institucija danas su se smjestili u prostorije Skupštine Tuzlanskog kantona gdje su pozvali da im se pridruže poslanici klubova iz Skupštine Tuzlanskog kantona. U toku dana obratili su im se i predstavnici nekoliko klubova iz Skupštine Tuzlanskog kantona, a iz sindikata ističu da su spremni noć provesti u prostorijama Skupštine i čekati predstavnike svih klubova. Vremena više nema. Vlada Tuzlanskog kantona mora biti hitno formirana i mora preuzeti brigu o radnicima svih propalih preduzeća sa područja Tuzlanskog kantona, poručili su danas predstavnici sindikata koji su, nakon mirnih protesta ispred suda i tužilaštva, ušli u prostorije kantonalne skupštine. Oni su pozvali poslanike nedavno konstituisane skupštine da im se pridruže i da u što kraćem roku počnu rješavati dugogodišnje probleme radnika okupljenih oko sindikata Solidarnosti. Tražimo brzo formiranje vlade, da se rješavaju problemi, da se nastavi onaj projekat Dite i Konjuha što je vlada započela. Nije tačno da ne mogu, mislimo da će ova vlada sljedeća vrlo brzo mora to da uradi. Ne idemo odavde dok nam ne dođu šefovi poslanika, da vidimo kad će sazvat skupštinu, kad će formirati tu vlast i da idemo u rješavanje problema ovih firmi. Sve ovo do sad, znači, nismo shvatili ozbiljno. To je jedno. Pod broj dva, ova novo izabrana vlast da zna da od danas mora da sluša glas Tuzlaka, glas radnika, a ne da ide u Sarajevo po pamet. Jer ona iz Sarajeva ne zna kako je nama ovdje, a taj koga smo mi birali, taj mora nas slušati. Ako ne bude slušao, neće mu se dobro pisati. Sekretar Skupštine Tuzlanskog kantona pokušao je stupiti u kontakt s poslanicima i predsjednicima klubova u Skupštini, ali je, kako saznajemo, veliki broj njih službeno odsutan. Pojedini su ipak pristigli odmah po pozivu kako bi saslušali predstavnike sindikata. Nek se izjasne gospoda u Skupštini, ustane. Mogu li riješiti ovaj problem ili ne mogu? Sutra se izjasne, možete li riješiti ili ne možete riješiti. Nemojte priča ovaj na ovaj. 6 miliona za plate jako lako i brzo dignete. Što ne dignete 10 miliona da se pokrenu ove firme? Mogu se pokrenuti. Mogu se pokrenuti, ali nekome nije u cilju da se pokrene. Mi smo tu da pokušamo naći kompromis i da zakažemo taj sastanak gdje će biti svi prisutni kako bismo mogli dati kvalitetno rješenje i kako bismo mogli pristupiti što bržim načinima formiranja vlade Tuzlanskog kantona, odnosno prije svega skupštinske većine, a onda i vlade Tuzlanskog kantona. Sad imamo jednu urgentnu situaciju s obzirom da je praktično skupština, prva sjednica skupštine je prekinuta, još uvijek izvršna vlast nije formirana, imamo vladu u tehničkom mandatu, praktično smo zatečeni u jednoj situaciji gdje nismo u stanju da rješavamo relativno tako brzo ovakve velike probleme koji su nagomilani zadnjih 20 godina. Nažalost, imamo situaciju da su evo, naši prethodnici uporno lagali.
Ovo što sad traže radnici je možda i zadnji vapaj, međutim trenutno je moment malo neugodan. Prema riječima Enesa Tanovića, potpredsjednika sindikata Solidarnosti, okupljeni predstavnici firmi spremni su noć provesti u prostorijama kantonalne skupštine, dok im se i posljednji predstavnik kluba ne pridruži. Nekolicina radnika fabrike obuća Ajda Tuzla okupilo se ispred zgrade Bosanskog kulturnog centra Tuzla čekajući odluku koju će kantonalna vlada donijeti s ciljem rješavanja problema ovih radnika. Na današnjoj sjednici kolegija vlada Tuzlanskog kantona je razmotrila zahtjeve sindikata fabrike obuća Ajda te zaključila da ne postoji zakonski osnov da se udovolji zahtjevu za materijalno zbrinjavanje za vrijeme nezaposlenosti. Ipak vlada će u narednom periodu sagledati mogućnosti za osiguranje jednokratne pomoći uposlenicima, o čemu će se izjasniti najkasnije do petka 28. novembra. Podsjećanje radi, kao pomoć fabrici obuće Ajda tokom 2014. godine, vlada Tuzlanskog kantona je za pokretanje proizvodnje i socijalnu pomoć radnicima izdvojila oko 244.000 konvertibilnih maraka. Po svemu sudeći, osobe sa invaliditetom u cijeloj federaciji, pa tako i u Tuzlanskom kantonu, imat će ista prava, bez obzira na uzrok i stepen invalidnosti. Novi zakon, koji pored ovoga podrazumijeva i lakše ostvarivanje ostalih prava, već je prošao raspravu i očekuje se njegovo usvajanje. Nakon što je Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine donio odluku o donošenju novog zakona za osobe sa invaliditetom, koji će biti u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, te dugog iščekivanja da bude stavljen na tačku dnevnog reda Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Federacije Bosne i Hercegovine, ovaj zakon je usvojen i već je prošao raspravu. Na ovaj način više hiljada korisnika novčane pomoći, koji su izgubili pravo na naknadu 1992. godine jer nisu imali visok procenat invalidnosti, ponovo će moći ostvariti svoja prava. Riječ je o onim osobama u federaciji, a kasnije vjerovatno i u cijeloj državi, kod kojih je utvrđen stepen invalidnosti 60, 70 ili 80%, te onima kod kojih je invalidnost nastala nakon 65. godine. Tako da će se samim činom usvajanja ovog zakona na nivou države ukinuti diskriminacija po osnovu prebivališta. Svakako ovim zakonom je ukinjena diskriminacija po osnovu invalidnosti, tako da nas ne dijeli više na ratne, vojne, civilne žrtve rata, neratne i invalide rada. Novim zakonom će pored naknada biti regulisano i zapošljavanje, obrazovanje, stambeno zbrinjavanje i sl. Za sada se čeka na konstituisanje vlasti. Znači, na prvoj sjednici mi ćemo tražiti da se uvrsti u dnevni red ovaj zakon i tu ima prilagodba koja će trajati otprilike godinu dana dok se to sve prilagodi, dok se usmjeri. Od 32.000 oko 6.000 osoba sa invaliditetom izgubilo je pravo na novčanu naknadu nakon revizije provedene prije nekoliko godina u Federaciji Bosne i Hercegovine. Usvajanjem novog pravilnika, pored smanjenja stope invalidnosti, svi oni kojima je invaliditet nastao poslije 65. godine starosti izgubili su pravo na pomoć. Ljekari i vještaci Medicinskog instituta neratne i ratne vojne invalide ocjenjivali su prema dva različita pravilnika. Sada će to biti riješeno. Ne možeš se više desiti. Ja nemam ruke, ona nema ruke što je ratni, pa ima veći procenat 30-40%. To se ukida. Arapčić dodaje da novi zakon predviđa i reviziju korisnika naknada s tim da će se dodjeljivati trajna rješenja, te osobe sa invaliditetom neće morati više puta biti podvrgnuti procesu revizije. Svakako to se ne odnosi na one kojima se pogorša zdravstveno stanje. Sve je izvjesnije poskupljenje brašna u Bosni i Hercegovini, ističu iz Udruženja potrošača Federacije Bosne i Hercegovine. Razlozi za ovakav potez leže prvenstveno u činjenici da su region ove godine zahvatile poplave, kao i to da Bosna i Hercegovina uvozi preko 60% pšenice. Krajem svake kalendarske godine i završetkom jeseni govori se o eventualnoj korekciji cijena brašna i proizvoda od brašna, imajući u vidu da se kalkulišu prinosi pšenice, ali i ostalih žitarica. Da će doći do poskupljenja brašna sasvim je realno očekivati, tvrde u Udruženju za zaštitu potrošača Federacije Bosne i Hercegovine. Znamo poplave da su napravile ono što kaže štetu i da imamo tu manjka kada je u pitanju domaće hljebno brašno i sigurno da će se ono uvoziti. Sasvim normalno da
čim se uvozi da diktira neko cijene tamo vani iz zemalja, iz okruženja ili Europske unije ili na svjetskom tržištu. Ne treba očekivati nekakav velik skok, ali treba očekivati ova tiha poskupljenja. To je apsolutno sigurno. Osim poplava, Lakota ističe da su posticaji prilično neredovni, zbog čega su proizvođači u nezavidnom položaju. Uz sve to ne postoje robne rezerve koje bi ovakvu situaciju mogle ublažiti, a što je dugoročni problem koji nam se ponavlja godinama. Jedan od osnovnih proizvoda u domaćinstvu je brašno i proizvodi od brašna. Sasvim normalno da će, ako dođe do poskupljenja, govorim i ono uslovno, da sigurno dođe do onog plančanog poskupljenja ostalih proizvoda, što ne znači da će doći do, ne znam, mlijeka i mliječnih proizvoda poskupljenja, ali evo, po svojoj prilici da se i tu nešto očekuje, što kazuje što je situacija jednostavno takva, da jednostavno proizvođači domaći su, napominjem, u teškoj situaciji. Institucije koje bi trebale raditi na tome da svake godine ne dolazimo u istu situaciju, očigledno ne rade svoj dio posla. Kada kao građani i potrošači ovisimo toliko o uvozu, onda smo ovisni i o uvoznom lobiju, velikim trgovačkim lancima i interesnim grupama. Budući da smo nemoćni, strepimo na svako i najmanje poskupljenje. Još uvijek nije poznato koliko će poskupljenje brašna biti, ali zasigurno da je sve opterećenje na ionako prazne džepove građana. Od 1. januara 2015. godine kupci električne energije iz kategorije domaćinstva moći će sami izabrati snabdjevača električnom energijom, odnosno moći će izabrati onu ponudu za snabdjevanje koja im bude najviše odgovarala. To ipak neće značiti smanjenje cijene električne energije. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će u narednom periodu najvjerovatnije raspisati prijevremene izbore za načelnike općina Kalesija i Živinice, jer su aktuelni načelnici na oktobarskim izborima izabrani na nove pozicije. Naime, Rasim Omerović, načelnik Kalesije, i Hasan Muratović kao načelnik Živinica, voljom birača u izbornoj jedinici 4 izabrani su u Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Omerović je dobio značajan broj glasova, ali ipak će u parlament ući zahvaljujući kompenzacijskoj listi. S obzirom na to da će obojica nakon užarene načelničke prihvatiti dosta lagodniju poslaničku fotelju, Centralna izborna komisija dužna je raspisati prijevremene izbore. 131 učenik osnovnih i srednjih škola sa područja Tuzlanskog kantona danas je proglašen za učenika generacije. I ove godine manifestacija proglašenja učenika generacije organizovali su Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona i Ministarstvo obrazovanja. Amila Malkić završila je osnovnu školu Tojšići u Kalesiji i jedna je od preko 130 učenika koji su proglašeni učenicima generacije u školskoj 2013-2014. godini. Smatra da joj je titula najbolje učenice došla u ruke zahvaljujući trudu i zalaganju, ali i njezinim roditeljima koji su joj bili najveća podrška. Sada pohađa medicinsku školu u Tuzli. Pomoću te diplome kao učenika generacije upisala sam medicinsku školu. Naravno, to mi je pomoglo pri upisu jer većinom traže učenika generacija, donosi više bodova i lakše je za upis. Ajna Mula Halilović nakon završene osnovne škole Ivan Goran Kovačić u Gradačcu školovanje je nastavila kao učenica gimnazije. Titula najbolje u generaciji mnogo joj znači. Moja najveća podrška bili su moji roditelji, kako moji nastavnici, bez kojih definitivno ne bi bilo ovo što sam danas, ne bi postigla ove rezultate. Obzirom na stanje u kakvom se nalazi budžet Tuzlanskog kantona, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta bilo je u dilemi da li organizovati, odnosno prekinuti tradiciju održavanja i dodjele priznanja učenicima koji su postigli zavidne rezultate tokom devetogodišnjeg ili četverogodišnjeg školovanja. Ipak smo se opredijelili da ne prekidamo tradiciju, da zajedno sa Pedagoškim zavodom organizujemo ovu manifestaciju, ceremoniju, dodjele priznanja u vidu knjiga i novčane pomoći jednokratne najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola, odnosno to je 120 škola ukupno. Ono što je moj apel svoj djeci koje završavaju osnovnu školu je da ne gledaju uvijek gdje roditelji šalju ili da ne gledaju uvijek gdje ih vode njihove generacija, nego da razmisle o zanimanjima koji su potrebni u ovom trenutku, a ta zanimanja je vrlo lahko otkriti koja se zanima potreba za srednju školu, a isto tako učenike srednjih škola pozivam da paze koje će fakultete upisivati. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona u saradnji sa Pedagoškim zavodom Tuzlanskog kantona već nekoliko godina organizuje dodjelu priznanja učenicima koji su postigli zavidne rezultate tokom školovanja.
Toliko u emisiji Crno i bijelo. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba putem YouTube-a i Facebooka. Hvala vam za pažnju i ostanite dalje uz naš program.